Sponzor programa televizije Mrkonjić Grad, kafe bar Papilon. Kada kafe bar Papilon priprema zabavu, onda se zna da je ludilo do sitnih sati zagarantovano. I ovog petka, 10. juna, maksimalno i ludo će se uživati uz Ludo Srce Band. Kao što smo navikli, kada su u pitanju vikendi, najpopularnije mjesto za izlazak definitivno je nadaleko poznati kafe bar Papilon, gdje je zabava zagarantovana apsolutno uvijek. U petak 10. juna vladaće nezapamćena atmosfera, a koju će do samog vrhunca dovesti Ludo Srce Band, Lom do zore. Petak večer, 10. juni, Ludo Srce Band i kafe bar Papilon.